skupe, luksuzne stanove za male pare. 140 je uplatilo po 10.000 maraka kako bi učestvovalo na licitaciji. Juče je banka Unikredit odlučila da Bosmal proda ipak direktnom nagodbom sa kupcem. Portal Kliks je objavio da je veći dio Bosmala kupio neko iz kraljevske porodice Altani. Ne zna se ko, jer njih ima mnogo. Što bi rekao naš Mirza Tanović, Altani i Altanovića ima. No, naš reporter je čačkao i tražio Altanija u Sarajevu. U Sarajevu postoji firma Altani DOO. Registrovana je tek krajem prošle godine. Kapitala ima samo 4.000 maraka i ono što je najzanimljivije, ovu firmu je osnovao Bosmal, preciznije Bosmal City Center. Ako ovaj Altani iz Sarajeva, firma Altani, kupuje Bosmal, onda je jasno da Bosmal kupuje Bosmal, odnosno Bosmal City Center kupuje Bosmal. Vlasnik Bosmal City Centra firme je Edin Šabanović, a direktor ove Altani DOO je izvjesni Edin Kubat, kojeg je teško naći i na internetu. Priča se da je advokat sa Iliđe, do toga da je biznismen iz Kaknja. U prijevodu, i da li je vam važio na naša najava prije nekoliko sedmica nakon prve licitacije, ko kupuje Bosmal? Kupci ostaju isti, samo se šeme mijenjaju. Javna licitacija Bosmala ponovo je odgođena, odnosno prekinuta, i to na samom početku ročišta. Prema riječima predsjedavajuće sudskog vijeća, tražilac izvršenja Unikredit banka, izvršenik Bosmal i založni povjerilac Malezija bank, postigli su sporazum i sudu predložili da se objekti i imovina Bosmala koji su predmet javnog postupka prodaju neposrednom pogodbom, a ne javnim nadmetanjem. Prosti je rečeno dogovorom iza zatvorenih vrata. Konačnu odluku o prihvatanju ove neposredne pogodbe donijeće općinski sud. 140 zainteresiranih kupaca u sudnici su negodovali, nazvavši ovaj postupak cirkusom. Kako kažu, odustaju jer je očito da se radi o dobro osmišljenom i pripremljenom scenariju. Vjerujte mi, evo i vi ste bili tu i nekih 200 ljudi otprilike, od kojih je sudnica sama rekla da je 140 uplatilo. Dakle, bilo je više nego onih što su zainteresovani. Mislim da niko nije shvatio šta je sudnica htjela reći. Ne znamo šta se krije iza ovoga. Zainteresirani kupci prije samog početka licitacije bili su upoznati s informacijom da je veći dio Bosmala kupio navodno član kraljevske porodice Altani iz Katara, koju je ekskluzivno objavio Kliks. Veći dio, ali šta je s preostalim nekretninama Bosmala? Kome one idu, odnosno ostaju? Međutim, da li je to tako? Ko je zapravo Altani u Bosni i Hercegovini? U registru firmi preduzeće Altani DOO osnovano je krajem prošle godine, tačnije 10. novembra 2016. godine u Sarajevu. Žiro račun ove firme otvoren je baš u Unikredit banci, koja i potražuje svoja dugovanja od Bosmala. Još frapantnija činjenica jeste da je s Altani grupacijom iz Emirata osnivač ove firme Bosmal City Center, firma koju su braća Šabanović osnovali kako bi lakše upravljali Bosmalom. Dakle, Šabanovići su partneri u firmi koja kupuje Bosmal. Ako Bosmal kupuje ova firma, odnosno ovaj Altani. Direktor novoosnovane firme Altani DOO Sarajevo je izvjesni Eldin Kubat, o kojem su bilo kakve informacije za sada nedostupne. Početni kapital firme iznosi samo 4.000 konvertibilnih maraka, od čega je pola uložio Bosmal City Center, a pola grupacija iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Kapital Altani firme je dakle svega 4.000 konvertibilnih maraka. Podaci Altani grupacije iz Ujedinjenih Arapskih Emirata navedeni u registru firmi naše zemlje su tačni. Firma je registrovana u Dubaju i broji oko 500 zaposlenih. Kako bismo provjerili informacije o kupovini Bosmala, ali i o firmi Altani DOO Sarajevo, kontaktirali smo suosnivača ove firme, Altani grupaciju. Na naše e-mailove i pozive niko nije odgovarao. Opravdano, jer je petak u arapskim zemljama neradni dan. Također potražili smo na adresi Džemala Bijedića 25E, koja se od zgrade Bosmala nalazi svega 200 metara vazdušne linije, sudski registrovano sjedište firme Altani DOO Sarajevo. Niti Altanija, niti sjedišta, niti ureda, ali niti direktora Eldina Kubata.
Očekivali smo kraljevski ured, ali susjedi kažu da nema nikakvog. Zanimljiva je činjenica da se na sudu nije pojavio niko u svojstvu predstavnika misterioznog kupca. Ljudi su imali novac, kupili, ali mislim da nije uredno da su trebali biti danas ovdje ili njihovi predstavnici ili neko i da ponude to javno pred svima i da znamo da je to to. Jer u konačnici možda od tog dogovora ništa neće ni biti. Možda je to samo kupovanje na vremenu. Podsjećanja radi, aukcija nekretnina Bosmala prolongirana je i 17. maja, kada su pojedini zainteresirani kupci, među kojima je i direktor Bosmala Senad Memić, tražili da pogledaju stanove. Zvučalo je bizarno, providno, nepromišljeno, no ipak dobili su na vremenu kako bi svoj plan proveli u djelo, koji već sada postaje više nego očigledan. Šabanović su vlasnici dijela Bosmala. Misteriozni kupac, vjerovatno preko firme Altani, čiji su suvlasnici Šabanovići, kupio je neki dio Bosmala koji je bio na prodaji. Šta će biti s preostalim dijelovima, ne zna se. Šabanović je osnivač Bosmal City Centra, firme koja je osnovala Altani d.o.o. Sarajevo i koja je možda misteriozni kupac Bosmala. Tako bi Šabanović postao vlasnik cjelokupnog Bosmala, a njegova grupa u kojoj su Senajdi, Senad Memić, te Alija Budnjo, o kojima smo govorili ranije, tu su negdje u kupoprodajnim šemama.